kako izgleda stvarnost književnog prevodioca? Pa evo ovako, sad ako ćemo krenuti od ovih pandemijskih uvjeta rada, prošla godina je bila katastrofalna za mene, suprotno od onoga što uglavnom ljudi misle. Ne? Sad ste zatvoreni u kući, nitko vas ne dira, nikamo ne možete, uživate, zatvorite se u svoju sobu, radite, prevodite, imate sav mir ovoga svijeta. To je malo teže kad imaš četverogodišnje dijete koje ne može ići u vrtić, a ti živiš u Zagrebu sam s partnerom, brinete se o tom djetetu, dakle ne možeš ga, čak i da živiš u Zagrebu, da u Zagrebu imaš djedove, bake, ne možeš poslati dijete k njima zato što su ugrožene skupine i tako dalje. Dakle, ta je svakodnevica bila poprilično ugrožena prošle godine. Ove godine je lakše jer su vrtići ipak otvoreni. Ja sam se u tim pandemijskim uvjetima sam malo morala mijenjati bioritam upravo iz razloga što sam se počela buditi rano ujutro dok svi ukućani spavaju. I zapravo sam jedino tada imala mir da se posvetim u potpunosti tekstu. A ostalo, krpali smo se kao što se uvijek krpamo. Dakle, prevoditelji jesu poznati po tome da se snalaze i u najgroznijim uvjetima. Prilagođavaju se, vrlo često rade prvo svoj posao, ne? Znači rade u školama, rade u različitim institucijama, rade druge vrste prevođenja, dakle često se ne bave samo isključivo književnim prevođenjem, pa se snalaze na sve moguće načine. Ja imam sreću da uglavnom radim sa nakladničkim kućama koje promišljaju svoje nakladničke izdavačke planove i na vrijeme ti zadaju određene rokove i tako dalje. Također često ti prijevodi ne ovise o sustavima potpora, pa onda isto tako znaš da će se ta knjiga objaviti u kojem roku moraš prevesti. Tako da ne bih rekla da su mi tu ono sad rokovi postali nešto puno, puno kraći, da je postao ritam puno mnogo sumanutiji. Ja sam prevođenje se počela baviti negdje 2005. godine i tad se sjećam da je bilo internet još veza, ono, biralo se, zujalo je modem dok si se prikapčao na internet i bilo je problema recimo kad je već kabelski internet došao u Zagreb na otoku Lošinju gdje sam ljeta provodila uglavnom zatvorena u sobi i prevodeći. Ondje je to bio problem, ne, jer ljudi rade s turistima pa ne mogu, ne, nitko ih ne može dobiti, Ana je opet okupirala internet i tako dalje. Međutim, sad se to pojednostavilo i zaista mnogo je izvora na internetu. Internetski rječnici su sve kvalitetniji, sve ih se više može naći, tako da mi je to samo pomoglo u radu. Elena Ferrante je vrlo zanimljiva priča, meni draga priča. Dakle, osim što osobno volim ono što ona piše, zanimljivo je bilo da sam ja predlagala jednoj nakladničkoj kući i da je to bilo ono, ne, oni su dogovarali uvjete ugovora, dogovarali se oko prava na izdavanje njezinih djela i tako dalje. Međutim, eto, preko noći se situacija promijenila. Urednica te nakladničke kuće nazvala me i rekla, Ana, izgubili smo, nismo je dobili. Ne? I meni se svijet srušio u tom trenutku jer sam baš zaista htjela prevoditi to i osjećala sam, pročitala sam ta njezina djela prethodno i znala sam ono, imala sam je već u prstima, htjela sam je pretočiti na hrvatski. I bila sam neizmjerno tužna, bila sam baš onako razočarana, da bi me već sljedećeg dana nazvala urednica Adriana Piteša iz Profila i rekla mi, čujte, nikad nismo surađivali, ali evo imamo autoricu koju bismo voljeli da nam vi prevodite, pa javite mi se da vidimo možemo li se dogovoriti. I čim sam pročitala taj mail, znala sam tko je ta autorica, imala sam takav osjećaj i zaista bila je to Elena Ferrante. Mislila sam da je postalo jasno da je to umjetnost i zašto je to umjetnost. Međutim, nedavno sam imala priliku slušati opet jednog kolegu prevoditelja koji je tvrdio da je to zanat. Mislim, mnogo ljudi u našim redovima, ne, moramo biti iskreni, dakle, imaju argumente, imaju čak i dobre argumente zašto misle da je to zanat. Znači, ti dobiješ predložak koji moraš pretočiti, tvoj je zadatak da to učiniš, kao, ne znam, valjda to uspoređuju s gdje ti dođeš, doneseš sliku, evo napravite mi ovo, pa onda on tebe tako ošiša. Međutim, ne bih ja, mene to beskrajno živcira i mislim da bi svatko tko misli da je prevođenje isključivo zanat, da bi trebao doći recimo na jednu radionicu Translaba, laboratorije za književno prevođenje, ja konkretno vodim i koordiniram talijansku verziju te radionice, gdje mi recimo polaznicima radionice daš isti tekst, i onda oni to prevode. I ti dobiješ 10 prijevoda. I tu se jasno vidi tko je od njih prevoditelj umjetnik, a tko je od njih samo se držao tog zanatskog dijela.
prošle godine sam došla do toga da konačno živim samo od i za književno prevođenje, to jest praktički se isključivo time bavim. Također dajem satove španjolskog, satove jezika, ali zapravo to radim uz književno prevođenje, a ne književno prevođenje uz to. Tako da mogu reći da sam prilično sretna u tom smislu. Zapravo sam se isključivo književnim prevođenjem počela baviti u doba pandemije, tako da je u tom smislu pandemijsko razdoblje bilo poslovno zahvalno. Iako u početku pandemije su projekti otkazani ili odgođeni i činilo mi se da je nastupila opća propast ne samo za mene, nego općenito za književnost, kulturu i svijet. Te moje pesimistične prognoze na sreću su se pokazale pogrešnima. Evo, tako mi se nedavno dogodilo da sam prevodila Blackwooda, jednog engleskog autora iz prijelaza stoljeća, koji piše u toj priči o pecanju na Kanadskim jezerima. I sad ima neki izraz u pecanju, nije bitno, koji ja nikako nisam mogla dokučiti što bi to točno bilo na hrvatskom. Pa sam pitala neke ribare, međutim oni su morski ribari, pa je to potpuno drugačije. Pa sam pitala ljude koji znam da se bave pecanjem, pa nisu pojma imali. I tako se jedan dan vozim taksijem i taksist kaže u nekom kontekstu: "Ma da, oni, to vam je ko da odete pecati i ne vratite se 5 dana." I meni lampica se upali kao: "A, vi pecate?" I tako mi je, eto, taksist u toj 15-minutnoj vožnji objasnio, dao nekoliko termina koji bi mogli biti prikladni za to, i na kraju je zaista jedan od tih termina ispao prikladan. Je bilo jako zanimljivo zato što je čovjek isto tako počeo razmišljati, jako mu je bilo stalo do toga da pronađe pravo rješenje na taj moj problem. Tako da prevođenje je uvijek sa mnom. Uz mene kada prevodim su na stolu, evo, na mojem radnom mjestu smo, pa ekskluziva, uz mene su uvijek španjolsko-hrvatski rječnik od Vojmira Vinje, rječnik sinonima, Bujasov rječnik englesko-hrvatski, hrvatsko-engleski i još sva sila rječnika koja nije uvijek na stolu, ali je uvijek pri ruci. Osim toga, kako prevodim na računalu, uvijek su mi otvoreni razni internetski rječnici. To je sa španjolskim možda posebno poseban, mislim, poseban slučaj još kada govorimo o takozvanim velikim jezicima, zato što kod nas postoji španjolsko-hrvatski rječnik, međutim pomalo je zastario. Pa iako je sjajno da tako nešto imamo, pomoć interneta je ne samo zgodna, nego i nužna, pogotovo ako prevodim sa varijanti španjolsko koji nisu španjolske i španjolske, nego varijanti koji su, ne znam, argentinski španjolski, venezuelanski španjolski, portorikanski španjolski, gdje ima sva sila riječi, vokabulara i tako, koje ne samo da ne postoje u španjolskom i španjolske, nego i mogu značiti potpuno nešto drugo. A naravno, uz rječnike, tu su i nezamjenjive konzultacije s kolegama. Imam veliku sreću da sam, između ostalog, preko Društva hrvatskih književnih prevodilaca upoznala niz svojih zaista sjajnih kolega koji uvijek mogu pitati za savjet, poslati poruku što ovo znači u bilo koje doba dana i noći, i koji će zajedno sa mnom promišljati o značenju termina, iznalaziti rješenja i biti uvijek tu. Evo, radim u ovoj sobi u Zagrebu.
otprilike pola godine, a drugu polovicu godine prevodim u svojoj kući u Savičenti, u Istri. Ako nisam na putovanju, a također kad sam na putovanju, onda i tamo prevodim. I sad imam neke primjere zapravo svojih najdražih prevođenja s putovanja. Sjećam se prevođenja na zadnjem sjedištu osobnog automobila mojih prijatelja s kojima sam obilazila Iberski poluotok. To je bilo posebno lijepo zato što sam svaki put kad sam podigla pogled vidjela jedan drugi krasan iberski krajolik i mislim da je to je bilo inspirativno s jedne strane, a s druge zapravo i jako opuštajuće. Mislim da bi nam bilo lijepo svaki put kad pogledamo kroz prozor vidimo neki drugi krajolik. Dakle, imala sam instaliran cijeli ured na stražnjem sjedilu njihovog automobila, uključeno u struju njihovog automobila, imala internet s mobitela, dakle sve što treba jednom prevoditelju. I zatim, lijepo mi je bilo prevoditi na Huashan planini u Kini, gdje sam prije 2 godine otišla i s jednom grupom slovenskih turista, kako oni jako vole hodati po planinama, oni su se ujutro svi digli i raspršili se i otišli osvajati te planinske vrhunce, a ja sam ostala na jednom od tih vrhunaca gdje smo zapravo i spavali i lijepo sjedila, pila mate čaj i prevodila u miru i tišini i evo, to je još jedno lijepo prevođenje s putovanja. Kad sam otišla na neki internistički pregled na Rebro, i susrela zapravo liječnicu, mislim zbog ovih svojih reumatoloških i tako dalje, kralježnice koja je stradala u ovom poslu. Liječnica koja me je primila je, ne znam, pišući nešto, čitala moje ime i rekla, aha, vi ste Tanja Tarbuk. Nije ni podigla pogled, rekla je, vi se zovete kao ona poznata prevoditeljica s portugalskog. Ja sam ostala, nisam znala što bi rekla i onda je ona podigla pogled i rekla, jeste to možda vi? Eto, na što sam ja rekla, da, to sam ja. I ona je bila oduševljena, rekla je, sad ću vam reći, to sam ja pročitala od vaših prijevoda. Uglavnom, ja sam objavila jednu knjigu koja je vrlo zanimljiva, radi se o esejima o medicini portugalskog autora João Loba Antuneša. Knjiga se zove Čitajući Ivana Iljića. U toj knjizi, u tom eseju, João Loba Antuneš, koji je brat inače poznatog prozaika Antonija Loba Antuneša, ali liječnik, ne, obojica su liječnici na kraju. Dakle, João Loba Antuneš raspravlja o bolesti Ivana Iljića. To je lik u Tolstojevoj noveli Smrt Ivana Iljića. Dakle, i João Loba Antuneš uspostavlja dijagnozu od čega je mogao umrijeti taj lik, s obzirom da lik u toj noveli zapravo ne shvaća koju bolest ima ili ide od liječnika do liječnika i oni mu ne znaju dati pravu terapiju. Dakle, postoji taj jedan problem između liječnika i pacijenta. Dakle, i još da bude stvar još bolja, dotična liječnica koja je stvarno pokazala jednu veliku erudiciju i jedno široko humanističko obrazovanje, nije sama rekla njezine ideje, koju dijagnozu od čega bi taj lik u Tolstojevoj noveli eventualno mogao umrijeti. Ja sam vrlo brzo shvatila da, s obzirom da kako naša publika, tako i izdavači, ono vrijeme kad sam ja počela prevoditi, nisu baš poznavali portugalsku književnost. I onda sam shvatila da moram ja biti ta koja će predložiti neko djelo. I tako da sam ja predlagala djela koje sam smatrala da su i značajna za prijevod, da se upozna naša publika s tim itd. Tako da svakako tu bi mogla izvoditi moje antologije koje sam prevodila, antologije poezije ili antologije pripovjetke. Jedna od takvih zadnjih antologija i zašto to antologija portugalske poezije u crnogorskom izdanju, to je nadopunjeno ono izdanje od, ajmo reći, prije gotovo 20 godina. Zatim, to su autori kao što je Pessoa ili, ja sam već spomenula, braću Lobo Antuneš. Jedan od njih, evo, zadnji prijevod, Antonio Lobo Antuneš o prirodi bogova. To je jedan od najvećih živućih prozaika u Portugalu. Smatraju ga portugalskim Faulknerom. Evo, i sad da ne hvalim dalje Loba Antuneša.
Pa onda recimo autori kao Clarice Lispector, ovo je izdanje koje isto nedavno izašlo, prije 2 godine, Muke po GH. Onda evo uspjela sam objaviti, evo zahvaljujući Tomici Bajsiću, uredniku koji je također pjesnik i koji eto objavljuje poeziju unatoč svemu. To je zadnje djelo koje je izašlo, zadnje izabrane pjesme od Gimaraiša, portugalskog pjesnika, Vrijeme teče kroz slogove. Onda imamo jednog suvremenog također portugalskog autora, Gonçalo Tavares, i ova čudesna zapravo poema Putovanje u Indiju. Mi sad imamo portugalski translap, što je smatram vrlo korisno. To su radionice prevođenja s portugalskog jezika i mislim da su, da su te radionice svima nama korisne, ne samo mojim mlađim kolegama koji sudjeluju na tim radionicama. Između ostalog zato što portugalski jezik zapravo nema neku dugu tradiciju podučavanja u Hrvatskoj, sad ga već možemo naći i u srednjim školama. Ali bez obzira na to, potrebno, ja mislim da je potrebna dodatna edukacija mlađim kolegama, a velim, i svima nama je zanimljivo, mi na tim radionicama raspravljamo o mogućnostima, raznim mogućnostima kako tu portugalsku sintaksu prenijeti u Hrvatsku. Moja preporuka također mladim prevoditeljima da kontaktiraju te autore, da stupe s njima u kontakt, da ih slobodno pitaju za bilo kakve nedoumice i da će im onda prijevodi biti kvalitetniji. Ja sam počela prevoditi iz ljubavi, spontano, a onda kasnije iz neke besposlice, iz besparice. Tako je počelo. Nisam baš razmišljala o književnom prevođenju kao o zanimanju. Tada, pred nekih 15 godina, možda i više, kada sam bila u počecima, nije se nekako na taj način ni govorilo o mogućnosti književnih prevoditelja. Nije bilo neke posebnog obrazovanja. Više to bilo spontano i mogu reći da sam nekako samouka. Ovo je sad ono pitanje, kako sam počela prevoditi, to je zanimljivo pitanje, ali sad ću vam reći nešto o tome kako sam počela čitati, jer to je zapravo bilo puno važnije za to nešto što se poslije prevodilo u ljubav i posao književnog prevoditelja. Znači, počela sam prevoditi jer nisam htjela predavati, a upisala sam jezike. I onda su nekako u to vrijeme opcije bile ili raditi u školi, o fakultetu tad nisam razmišljala da se može i na fakultetu raditi, ili prevoditi. I onda sustavom eliminacije sam došla do prevođenja i bavila sam se raznim vrstama prevođenja, zapravo sve moguće vrste prevođenja, od uputa za razne bagere i dizalice, potom audiovizualnog prevođenja, onda simultanog i konsekutivnog prevođenja, i nekako u nekom trenutku sam shvatila da me sve te vrste prevođenja vode upravo do književnog prevođenja, odnosno da su bile nekakva priprema za posao književne prevoditeljice. I to nekako uvijek kažem kad me ljudi pitaju, mislim da književni prijevod i književno prevođenje nikad nikom ne bi trebao biti prvi posao. Kao taj nekakav teren na kojem ćeš se vježbati, jer knjige zapravo ostaju zauvijek. A ovi neki priručnici za traktore i bagere, to je pročitano, upotrijebljeno i otišlo je negdje u neku ropotarnicu. Da, vidiš, ja sam zapravo onda elitist i po tom pitanju, jer sam se najviše bavila i počela književnim prevođenjem, i učila samo na tome, jesam položila za sudskog tumača, ali nisam se nikad htjela upuštati. To mi je nekako bilo dosadno i suhoparno, ne da mi se čitati ni na hrvatskom tu vrstu tekstova od ugovora. I nisam imala zapravo nikad ni vremena da si posvetiti se tom dijelu jezika. Greške su neminovne. Ja mislim da uvijek i postoje neke greške, uvijek postoji nešto s čim prevoditelj, kad pogleda, otvori u koričenu knjigu, će onako, užas, ne želim uopće više to gledat. Ne želim ime prevoditelja, pogotovo ni na naslovnici, ni bilo gdje drugdje. Da, mislim, stvarno ima. I tu onda dolazi možda, dolazimo do pitanja uredničkog rada i suradnje s urednicima.
Znači, ne znam, nisu greške, naravno, materijalne pogreške, to ne bih ono, mogla opravdati nikada. Ali i to se događa i to može biti jako zgodno i smiješno. Meni je žao što nisam uopće organizirana, uvijek kažem, počet ću voditi sama svoj, u onoj nekoj prvoj ruci. I to bi se dalo objaviti baš kao jedna onako humoristična knjiga. Prva ruka, koliko ti imaš ruku? Ja imam prvu ruku koja je baš onako kopanje, tako to nazivam. Druga ruka je opet paralelno čitanje, original i prijevod, da vidim da nisam nešto izostavila ili to da sam u sebe korigiram ako sam negdje zabrijala. Jer mi se to često zna dogoditi, iz neke poludisleksije, a iz neke ono bujne mašte, pa ima tu da, raznih slučajeva koji nekada dosta i logično zapravo u hrvatskom tekstu djeluju, a onda kad pogledaš to nije to. I treća ruka je samo hrvatski. Znači to je stvarno onako ozbiljan rad. A ti? Pa ja imam još i više. Ja imam recimo 5. Imam 5, sa moje prve dvije ruke, to često kažem da se meni nešto dogodi, a ostanu samo te dvije ruke iza mene, niko s tim ništa ne bi mogao napraviti osim mene. Tako da moje prve dvije ruke su kopanje, onda tek idem uspoređivati s izvornikom, onda tražim u toj nekoj trećoj ruci nepoznate riječi, neke nepoznate koncepte, znači nikad to ne radim odmah, osim ako me nešto baš jako ne zainteresira, znači to su rupe u tekstu posvuda. I onda idem peglat, najprije uspoređujući s izvornikom, a onda samo hrvatski tekst. Probala sam na razne druge načine, probala sam recimo odmah iz početka listati, biti revna. Evo sad sam tako s ovim prijevodom koji radim, ali izgubila sam živca već nakon 7 dana, jer mi je nekako psihološki bitno da znam da je nešto zaokruženo, mada znam da s tim niko ništa ne može, ali ono za moje psihičko zdravlje je dobro znati da jedna verzija postoji, pa kakva god bila. A probala sam i predati prijevod koji je došao samo do treće ruke, i to nije dobro ispalo ni za jednu uključenu stranu. Da, nema tu varanja, nema. To se točno osjeti. Ja sam recimo film Beskonačni prijevod koji je nastao pred 15 godina i sjećam se točno i to mi nekako uvijek ostalo, Vlatka Valentić je tada rekla, negdje odgovarala na isto pitanje, znači ona je tad rekla da radi na jednom odlomku dok ga ne ispegla, dok on ne bude savršen, ona ne može ispati. Znači ona može cijeli dan ili tada mogla, pitat ćemo je, raditi na ono, 5 rečenica. Ja mislim da bi ja poludila. Meni je ipak negdje to psihološki važno. Osjećaj, da ja idem prema kraju i ja kad dođem do kraja, ok, znam da to nije to. Stvarno, evo, prvu ruku onako isto. Molim Boga da ne znam, da mi ne skupi auto, da mi ne padne stablo na glavu, dok to s tom prvom rukom, jer je to užas. I naravno, koliko vremena se posvetiš prijevodu, to će kvalitetni prijevod biti. Mislim da je tu nekome to uspijeva puno brže, neko je možda ima malo više dara da odmah to sve pohvata. Meni, priznajem, treba puno vremena. Ja sam spora prevoditeljica. Zapravo sam i prevodila takve knjige. Ne govorim da su uvijek, imam poštovanje veliko prema svakoj vrsti teksta i uvijek će se naći neke začkoljice, ali nešto što zahtijeva malo, ne znam, inspiraciju, neko nadahnuće, ovisi isto o danu, to je ono kao čekamo inspiraciju, točno. Inspiracija stvarno dođe, ali prije toga je ono teški rad. Zbog toga je meni bitan taj rad u slojevima, jer znam da ono što ne vidim danas da ću sutra možda vidjeti i obrnuto. I to što kažeš, ja sam isto uvijek prevodila takve vrste tekstova od samih početaka, znači od kvoruma i od obskurne libre libere, znači mislim to u najboljem mogućem smislu riječi. Zoran Roško me nekako uvukao kroz cijeli taj niz inovativne američke proze, to je tako i objavljeno baš u Ocean moru u njegovom izboru, i to su bili autori, znači već ono sami susreti prvi sa odlomcima književnih tekstova su bili oni tipični gdje forma i sadržaj potpuno rade zajedno, gdje ti zapravo ne možeš ništa prepričati i ništa nekako samo vjerno sadržaju prevesti, već moraš doista promisliti tu formu i pokušati je prenijeti u hrvatskom. I to ide, to sve ide jako, jako sporo. Ja sam i spora čitateljica. Mislim, ako želim u nešto baš proniknuti, onda mi treba puno vremena. Mislim, mogu ja to preletjeti, ali znam da to nije to i da se moram baš, bar još jednom, ono, revisit to što sam pročitala, jer to gledam potpuno drugčijim očima. Sad sam pročitala jako zgodan citat kod Murakamija, kaže otprilike, bol je neminovna, ali patnja nije obavezna.
I to mi se zapravo jako sviđa, on govori o tome u kontekstu trčanja i pisanja, a ja to jako zapravo dobro mogu povezati u svoju prevoditeljsku svakodnevicu, ali ovo je sad naknadna mudrost, ono, retrospektivno. Tako da evo, zgodno zvuči ovaj, kao nekakva krilatica od prokušanog autora, pa nek bude to. Pa ja ne znam, možda sam ja i dobila takav jedan savjet na samom početku od recenzenta kad sam primana u društvo prevodilaca, Endija Jelčića, koji je tada vrlo kratko, nije to u recenziji napisao, mi je rekao da, da, sve super, to je bila jedna teorijska knjiga. I to se sjećam kad sam počela prvo, ja niš nisam razumjela. To sam baš mislila onako, kao zašto ja sad to radim, ali dobro, nekako. I s time je počela, znači to je ta i boli patnja istovremeno. Rekao mi je kao, da, ali daj se malo uzdigni iznad tog originala. Znači, ne treba se biti doslovno uvijek, i to stvarno je, ja vidim sad i kao urednica, najčešća pogreška kod prevoditelja koji počinju. Znači, drže se onako grčevito i sintakse. Koliko se smiju umaknuti. Upravo tako. Boje se odmaknuti i onda, to na hrvatskom ne ispada lijepo. Baš mislim samo to, uzmite si neku slobodu, ali to je neki savjet koji ovdje stoji u uhu, ali dok si to sam čovjek nekako kroz praksu ne usvoji i osvijesti, evo, ja možda mogu reći da sam to usvojila čak i iz neke ljenosti, iz neke nonšalancije, onako prevođeš, onako, okej je. Kao, nije to sad nešto što je loše, ali ono, okej je, ajde, idemo dalje. Ali ima još prolazi i to. Koja mi je pala na pamet kad smo govorili o ovim koliko ruku prijevoda, pa sam je zaboravila, znači rad na hrvatskom tekstu. Mislim da puno prevoditelja zanemaruje upravo tu neku zadnju ruku da učini tekst više hrvatskim. U mnogome je sad vjerojatno je to ona faza kad više ono ne možeš gledati taj tekst i što prije. I skoro si gotov i želiš ga poslati, ali to je isto lekcija koju sam jako rano naučila sa jednim prvim tehničkim prijevodom. Znači, kad ti je baš dosta, onda stvarno moraš uzeti još taj dan ili sat ili ne znam dva sata, jer inače će sav trud past u vodu. Kad pošalješ tekst koji ima neke kikseve koji će nekom odmah upasti u oko i onda će te strpati u koš nesavjesnog i lošeg prevoditelja, a nisi to zapravo. Dugo je bio odgovor Tomasa Bernharda jer sam s njim počela kroz jedan njegov kratki intervju što je izašlo u knjižnom časopisu Fantom slobode. Poslije nisam nikad dobila priliku. On mi je bio stvarno autor na kojem sam i diplomirala i radila kao neki magisterij od kog sam poslije odustala. Skupila u Parizu, skupila svu građu i dugo, dugo mi je stvarno bio on autor koji... A sad mislim da nema šanse da bi se upustila u to. Nemam jednostavno više živaca, vremena i koncentracije. Nekako mi se čini da se sve ubrzalo. Jako mi je teško prevoditi neke autore koji stvarno to zahtijevaju, ajmo se isključiti sve, ili da imam neke savršene sterilne uvjete. Ali to je nemoguće u današnjem svijetu. Mislim da se tu i dosta promijenilo od nekih mojih početaka pred 15 godina. Mislim, svijet se ubrzao, naš posao se ubrzao. Zanimanje i zanat knjižnog prevoditelja je zapravo, ne znam ko se želi. Pitaju me šta želiš, šta ćeš reći mladim prevoditeljima? Mlade, nema mladih knjižnih prevoditelja. Onaj ko se bavi knjižnim prevoditeljima je već star. Jer je to starinski i star posao za starce koji su onako doma. Danas treba biti influencer, možda, evo, ne znam. Ma ne, ja nisam tako realistična, neću reći pesimistična, Nataša je vjerojatno realistična, ali ja sam možda malo više na ovoj optimističnoj strani, jer na kraju, bez obzira na što sam na početku mislila da ću prevoditi, da se ne bavim nastavom, na kraju sam i u nastavi i u prevođenju, pa me onda nekako ti mladi ipak više vesele nego rastužuju, mada vidim puno ovih nekih komponenti koji nisu onakve kakve bi trebale biti. A na pitanje koga bih htjela prevoditi, a nisam, neću reći koga nego što, htjela bih više prevoditi dječju književnost. I to upravo ove romane za mlade. Znači, od slikovnica pa nadalje, čini mi se da je to jedna niša koja je dosta zapostavljena, nekako teorijski, recepcijski, a onda i u prijevodu. Tako da u budućnosti, jednom kad završim sa svim ovim užasno jezično intenzivnim tekstovima, htjela bih se malo ne odmoriti, jer to ima svoju vrstu zahtjevnosti, ali možda malo pozabaviti nečim drugim. Prevodim već 30 godina. Prva priča koju sam prevela bila jedna Kalvinova priča za emisiju Svjetska proza 3. programa
Hrvatskog radija i taj sam prijevod natipkala na onoj velikoj pisačoj mašini na staroj olivetici. Tada je možda najveći izazov bilo ono čega nismo bili ni svjesni da je izazov, a to je prevođenje bez računala i još više prevođenje bez interneta. Ali s obzirom na to da tada nismo znali da ta mogućnost postoji, onda se taj izazov zapravo ne računa. Ono što se međutim nije promijenilo u mojoj tehnologiji prevođenja jest moja bilježnica kad prevodim s talijanskog. Ovo je, to jest da, bilježnica se promijenila, ovo je prva bilježnica, ovo je druga bilježnica. U bilježnicu upisujem, dakle, postarinski rukom sve riječi koje ne mogu pronaći u talijansko-hrvatskom rječniku i odmah zapišem i značenje te riječi ili fraze. Osim što se promijenila sama bilježnica u tih možda nešto manje od 20 godina koliko bilježnica postoji i moj rukopis. Ne znam da li se vidi, ali ovo je rukopis na prvoj stranici prve bilježnice, a ovaj rukopis na zadnjoj stranici prve bilježnice. Slova su malo veća, promijenila se i dioptrija. Ono što se također promijenilo jest i novi izazov. Nekako ljudi kad počnu prevoditi misle izazov je starija književnost, arhaični izraz, izazov je poezija, izazov je vezani stih, rimovanje. Međutim, ono što je meni bio apsolutno najveći izazov jest pokušati podučavati književno prevođenje, učiti druge. Svi znamo kako se podučava matematika, jer su nas učili matematiku, znali bismo možda da se snaći s geografijom i s kemijom i tako dalje, ali književno prevođenje zapravo se donedavno nije podučavalo. I izazov je bio upravo to, kako podučavati nešto što ja sama nisam sustavno učila. Podučavanje književnog prevođenja mi je pomoglo da osvijestim mnogo toga o vlastitom prevodilačkom procesu i pomoglo mi je da osvijestim i jednu možda bolnu činjenicu, a to je da ne mogu svi jednako dobro prevoditi i da je zapravo najviše što mogu pružiti studentima to da im pomognem da osvijeste što mogu prevoditi i koliko i kako to mogu izvesti. Tehnološki se promijenilo, dakle, svašta, promijenio se i taj obrazovni proces, zapravo književno prevođenje se uopće počelo uzimati u obzir kao nešto što bi se trebalo podučavati. Ono što se također promijenilo, to je da nam se iza brda valja strojno prevođenje. Koliko god da mi je nova tehnologija pomogla u procesu prevođenja, toliko se nadam da nikada nećemo strojno prevoditi književnost i nadam se tome zbog jednog sasvim sebičnog razloga. Ne dam strojevima da mi oduzmu užitak. Htjela bih reći zapravo kako je to sve počelo kod mene. Sa 6 godina pisala sam poeziju i sastave i već sam zapravo znala da sam pjesnikinja ili književnica. Cijelu mladost nastavljala sam pisati tekstove, pisati poeziju. Međutim, nisam upisala književnost, studij književnosti na Filozofskom fakultetu jer su me odgovorili da je književnost beskorisna i da je bolje da upišem jezike. Upisala sam engleski i francuski jezik. I usred tog studija je došao rat 1991. godine
i ja sam otišla u Izrael. Znači, jezik je bio nešto, jezik je bio moje sidro, bio je moja utjeha, bio je moj način življenja, izražavanja, kontakta sa svijetom, kontakta sa ljudima, sa osjećajima. Došla sam u novu zemlju, došla sam u Izrael i nisam znala niti jednu riječ hebrejskog. Imala sam tada 21,5 godinu i znala sam reći samo šalom. Odjednom, nakon što mi je rat uzao svijet koji mi je do tada bio poznat, najedanput mi je netko oduzeo, život mi je oduzeo jezik koji mi je bio poznat, koji mu je omogućavao da budem u kontaktu sa bogatstvom svojim unutarnjim i bogatstvom svijeta koji me okružuje. I tako 2002. godine vratila sam se u Hrvatsku i igrom slučaja zapravo urednik izdavačke kuće Frektura Sejcer Darević mi je ponudio da pokušam prevesti neki tekst sa hebrejskog. Ja sam bila prilično ustrašena i nesigurna u sebe. I on je jednostavno rekao, vidjet ćemo. I ja sam prevela tu stranicu. Ta stranica je bila stranica iz romana Priča o ljubavi i tmini od Amosa Joza. Znači, to je bio neki moj prevoditeljski početak i zapravo mogu reći da je mene u književno prevođenje gurnuo život na neki način, gurnula me ta moja jaka želja da budem u kontaktu sa književnosti. Zapravo htjela bih se zahvaliti mojoj učiteljici, mojoj profesorici iz srednje škole koja se tada zvala Kultura i umjetnost, ona se zvala Vjera Armanini. Vjerojatno bez nje ja nikada sebe ne bih shvatila kao ne bih shvatila da se mogu ozbiljno baviti književnošću. I ona je prva koja je zapravo nekako potvrdila da to zaista živi u meni i da je vrijedno da izađe na svijet. Svih tih 16 knjiga ja sam prevela na svom kuhinskom stolu i tu imam proturječne osjećaje u vezi tog prevođenja na kuhinskom stolu. S jedne strane, ta kuhinja i taj stol uvijek se veže uz nekakvu žensku patrijarhalnu ulogu. Onda sam shvatila da je zapravo to uistinu moje mjesto za prevođenje, jer taj stol je meni simbol hranjenja. Znači, moje hranjenje sebe i hranjenja drugih ljudi koje se dešava dok ja prevodim taj tekst. Evo, rekla sam već zato što me to hrani, a drugo zato što stvarno osjećam veliku ljubav prema... Osjećam ljubav prema tekstovima, znači koje prevodim. I imam sreću, zapravo imam sreću da prevodim jako, jako kvalitetnu književnost. Izdvojila bih možda Amosa Oza, koji je prevodno definitivno najzahtjevniji autor. Prevela sam, ni samo ne znam, mislim jedno 5 njegovih 6 knjiga. I nekako vidim to prevođenje Amosa Oza kao dvosmjerni proces, jer ako ja dajem nekakvo svoje znanje da bih prevela njegov hebrejski na hrvatski, on meni isto tako daje znanje, ogromno znanje iz svog svijeta, znači tako da moram posegnuti u neke izvore, u neke predjele ljudske civilizacije koje možda ne bih posegnula da njega nema, recimo u kabalističko nasljeđe, u ranu povijest Bliskog istoka. Ono što vam omogućuje da dođete u samu srž onoga što je pisac htio reći, kako se to kaže, jel? Je zapravo ta vaša intuicija koja će vas onda usidriti u samo središte, u samo srce i dušu, ja bih rekla, tog autora. Pa ja sam već u gimnaziji se bavila takvim nekim kreativnim stvarima. U to doba sam jako puno slikala, pisala i malo prevodila. I mislila sam da ću se posvetiti slikarstvu, ali je na kraju ispalo da sam se posvetila prevođenju. A počela sam tako
mislim ozbiljno, jel? Što mi je moj profesor tadašnji sa anglistike, koji je i sam bio prevodilac, profesor Berislav Grgić, u to doba je bio dobio 4 romana engleskog pisca Thomasa Hardija i to mu je bilo previše i on je meni ponudio da ja prevedem Hardijev prvi mladenački roman Pod zelenim stablom se zove roman i meni je to bila velika čast, naravno, jel? I tako je roman izašao i kad je izašao ja zbilja nisam, kad sam vidjela svoje ime na knjizi, nisam mogla vjerovati da sam to ja. Bilo mi je nekako potpuno čudno da to piše na papiru. Međutim, eto, poslije, kroz godine i svega što sam prevela, na to sam se naučila. Moja svakodnevnica je ispunjena radom, zaista jest. S tim da ja radim ujutro, pa onda popodne i navečer do sitnih sati, to sam uvijek voljela, navečer do sitnih sati jer onda nema nikakvih gnjavaža i tako. Moja radna soba, kao što ste vidjeli, je puna knjiga i svega. U njoj je radni stol, računalo, svi mogući rječnici, tekst, naravno, s kojega prevodim i šalica mlijeka ili kakaa, umjesto kave koje sam do nedavno pila. Po mome mišljenju, prevodioci rade danonoćno, tako reći u 4 smjene, ne? Jer uvijek vam je onaj prijevod koji trenutno radite na pameti, jel? Tako da kad čak i u snu se možete sjetiti i obično to bude jako, jako zgodno. A kad nemam kompjuter pri ruci, uvijek imam nekakav notes. Ako sam vani, zapišem. Ako nemam notes, onda zapišem na bilo što mi dođe pod ruku, na primjer neki račun iz dućana ili potvrda od banke da sam platila račune. I evo, nedavno sam pročitala da je to naš Tonko Marojević radio i to mi je bilo nekako jako drago. Mislim, jako drago. Imala sam osjećaj, eto, jako i veliki Tonko. Pa gledajte, s čitateljima je teško komunicirati jer mi ne znamo ko nas čita, jel? Ali se dogodi i to su zbilja lijepi trenuci kad vam direktno ili indirektno neko dojavi da je neko njihov pročitao neki moj prijevod koji mu se jako svidio. To mi se dogodilo recimo na Splitskom fakultetu kad sam radila. Kolegica iz staljanistike mi je došla sa jednom isprintanom porukom mailom od svoga nekog prijatelja koji je rekao, molim te reci gospođi MPP da sam pročitao njezinu knjigu tu i tu i da je prijevod prekrasan. Evo, to su vam koji put draže informacije nego što su bilo kakve velike nagrade, a dobila sam ih nekoliko važnih. Ako bi morale izdvojiti jednu, onda će to biti More irskog pisca Johna Banvilla, koji je, to je mala knjiga, ali jedan dragulj od knjige. Banvill je zato dobio Bookerovu nagradu, a ja sam te iste godine dobila nagradu Društva prevodilaca i ta mi je knjiga draga. Izdvojila bi možda još jednu knjigu jer sam nekoliko kultnih knjiga za djecu iz engleske književnosti prevela, a ta koju bih spomenula je Vjetar u vrbama engleskog pisa Kenneth Grahama, koja je u neku ruku ekološka. Dakle, to je knjiga iz koje djeca mogu puno, puno naučiti, preslikavajući osobine tih životinja, naravno, na sebe, na ljude. I tako, mislim da je to knjiga koja je prošla bez puno galame,
a koja je vrijedna čitanja. Rođen sam 9. studenog 1947. u selu Vrbišnica, općina Humna Sutli, na brijegu ponad rijeke Sutle, koja je ujedno granica s Republikom Slovenijom. Osnovnu školu završio sam u Zavičaju, gimnaziju na Svetom Duhu u Zagrebu, studirao sam u Ljubljani, Minhenu, Zagrebu i Beogradu, diplomirao na Katoličkom bogoslovnom fakultetu 1974. u Zagrebu i na Filozofskom fakultetu 1978. u Beogradu. U književnosti sam se javio prvom pjesničkom zbirkom Bjegunac vetru uspomene 1971. za koju sam primio i tada prestižnu nagradu fonda A.B. Šimić. Prevođenjem slovenskog na hrvatski počeo sam se baviti 1974. kad me profesor dr. Miroslav Vaukotić zamolio da prevedem knjige o hrvatsko-slovenskim seljačkim bunama slovenskih pjesnika. Za vrijeme boravka u Beogradu na poziv urednika dr. Jože Pugačnika preveo sam za Maticu srpsku slovenske začinjavce, dakle najstarije pisce i pjesnike od Primoža Trubara u 16. do Antona Tomaža Linharta u 18. stoljeću. 1978. vratio sam se u Zavičaj i u Zavičaju proveo čitav svoj radni vijek. Radio sam kao prevoditelj, urednik tvorničkih novina, bio ravnatelj Humskog kulturnog središta, a u tri mandata obavljao sam i dužnost općinskog načelnika. Za vrijeme boravka u Zavičaju u svoj profesionalni posao, redovno sam pisao i prevodio. Tako sam 80. godina na poziv urednika Slavka Gulštena preveo roman Drugovi Edvarda Kozbeka, dakle partizanski roman, i roman Tri žene Lojze Kovačića. Pošto smo tada gradili obiteljsku kuću, vodio sam dijela ili tražio dijela za prevođenje zbog honorara i to su uglavnom bila dijela iz oblasti psihologije, sociologije, knjige o dobroj hrani, sjajnom zdravlju, uglavnom njemačkih autora, dakle knjige koje sam prevodio s njemačkog. Najvećim prevoditeljskim pothvatom smatram izabrana djela Edvarda Kozbeka koje sam preveo za Vrhove svjetske književnosti, zatim romane Lojze Kovačića Uz tri žene, Pridošlice, Kristalno vrijeme, Panoramu novijeg slovenskog pjesništva, izabrane pjesme Brane Senegačnika. Najvećim pothvatom svakako držim prevođenje epske trilogije Vrata nepovrata Borisa Arnovaka. Posljednjih dvije godine prevodio sam treću knjigu iz te trilogije pod naslovom Obitavališta duša. Ovih dana upravo je završena korektura i knjiga bi se trebala pojaviti u lipnju na policama knjižare Fraktura u Zagrebu. Što da na kraju kažem? Mogu reći samo da me pandemija koronavirusa nije bitno dodirnula, niti je promijenila moju svakodnevicu. Rano ranac sam i većinu dana provodim za računalom, a u predvečernim satima odlazim redovno na šetnju s kućnim ljubimcem, Aresom, obiteljskim psom iz pasmine zlatnih retrivera. Mogu reći da u posljednjih 40 godina da je prevođenje doživjelo znatni napredak na bolje. Uz računala koristimo i internetske usluge raznih natuknica i pojmova, ali ništa
ne ide bez dobrog poznavanja izvornog jezika, svog materinskog jezika ili jezika kojeg prevodimo. Prevoditelj mogu reći da me prevođenje čini u duhovnom smislu plemenitijom, a u tjelesnom smislu svakako svježom i zadovoljnom, sretnom osobom. Počela sam prevoditi prije svega simultano, ali onda sam 2004. otišla u Madrid i poslije u Buenos Aires, gdje sam radila u našim veleposlanstvima kao profesionalni diplomat. I onda da ne bih izašla iz prevođenja, sam se počela baviti prije svega književnim prevođenjem. A onda sam nakon toga me nekako put odveo u kazališno prevođenje, tako da se ja ponajviše bavim kazališnim prevođenjem naših dramatičara na španjolski jezik. I ne samo da ih prevodim, nego ih promoviram i postavljam u zemljama španjolskog govornog područja. Tako da smo u stvari stvorili nekakav projekt u kojem sam ja i prevoditelj i agent, u kojem, gdje ja svoje prijevode šaljem raznim kazališnim institucijama, redateljima, glumcima, koji onda ako se zainteresiraju za tekst ga postavljaju. I do sada je prevedeno već oko 30 hrvatskih drama na španjolski jezik, koje su postavljene u Argentini, Paragvaju, Urugvaju, Čileu, Meksiku, Venezueli, Peru, Boliviji i Španjolskoj. Tako da se ja prije svega bavim kazališnim prevođenjem, ali na španjolski jezik, ali isto tako prevodim i argentinsku literaturu prije svega na hrvatski, zato što sam zadnjih 15 godina živjela u Buenos Airesu, pa zbog toga dobro poznajem njihovu kulturu. I ono što sada mogu reći je da imam tu privilegiju da radim sa nekim malim izdavačima s kojima ja praktički dogovaram koje će se knjige prevesti, kontaktiram autore, jer sam u tijeku s time što se događa u argentinskoj ili latinoameričkoj književnosti i onda ih prevodim jer mislim da su te knjige bitne. Ono što je specifično za prijevod naših autora, naših dramatičara na španjolski jezik je da se uvijek moraju pripremiti više verzija, odnosno da se mora pripremiti drama prevedena na argentinski, španjolski, na španjolski, španjolski, kako bi publika to prihvatila. I u principu uvijek do sada smo imali jako dobar feedback, baš zato što su onda to ti gledatelji to shvatili kao svoj tekst jer im zvuči kao da ga je napisao domaći autor, što mislim da je jako bitno, jer kao što jedna od naših kolegica Iva Grgić uvijek kaže, prevoditelj je kao ninja, ako je dobar onda se ne vidi. Tako da mislim da je to jedan vrlo zahvalan i nezahvalan zanat u kojem uvelike uživaš jer možeš prenijeti jednu kulturu u drugu kulturu, u drugi jezik, ali opet s druge strane nezahvalan zato što možeš danima razmišljati o nekoj riječi, moraš tražiti adekvatan izraz, pogotovo kad se radi o kazalištu jer je to govorni jezik, pa tu mora biti nešto što stvarno u toj rečenici automatski asocira gledatelje na nešto što je njima blisko, ako se radi o nekakvoj frazi koja je recimo kod nas možda uvriježena, pa se mora naći neki pandan koji možda ne znači isto, ali koji će njima dovesti do iste emocije. A što se tiče književnog prevođenja, to je jedan vrlo isto zahtjevan zadatak. Ono što je lijepo za nas prevoditelje da mi nemamo neke vremenske rokove, u smislu da mi sami sebi određujemo ritam posla, a s obzirom na to da to meni nije jedini posao, ja sam naime i doktorirala političke znanosti i predajem na fakultetu, onda to koji put radim kad imam slobodnog vremena, što u stvari znači da onda recimo da nemam slobodnog vremena, znači uz posao na fakultetu i prevodim, ali ja to tako ne shvaćam i mislim da niko od mojih kolega to tako ne shvaća, da je svima to nama nekakva strast i nekakav gušt, pa onda ljudi koji se time ne bave ne mogu shvatiti da mi u stvari uživamo iako još k tome dodatno radimo, i da je nama to jednostavno jedan lijepi hobi u kojem mi vidimo konačni proizvod, odnosno konačni rezultat, a to je knjiga u kojoj ljudi uživaju, u kojoj ljudi čitaju i otkrivaju neke nove svijetove.
Inače sam i docent, znači na katedri za francusku književnost Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, što znači, znači da prevodim, dakle da prevođenje moram kombinirati sa svojim osnovnim poslom. To znači isto tako, dakle da i moja uvjetno rečeno higijena, recimo to tako, života ili diktira da prevodim uglavnom, ako ikako mogu, dakle preko ljeta, tako da sam, ja sam zapravo jutarnji tip, rano sa lastavicama, recimo to tako, napraviš kavu i onako u miru na terasi krećeš sa prevođenjem. Ono što možda to je sad ovisi kako ko ima, dakle, navadu. Ja volim imati uvijek tiskanu knjigu, to znači naravno neku vrstu uvijek, kako bismo rekli, napora, recimo to tako, odnosno čovjeka zapravo prije ili kasnije uvijek boli rame, ali u biti nekako papir mi nešto znači u životu. Naravno, isto tako je danas prevođenje malo drugačije izgleda iz jednostavnog razloga, jer jedan dobar dio, dakle, stvari je danas dostupan na internetu. Prije je zapravo stvar izgledala tako da preko ljeta nosim jedan, dakle, kufer cijel pun knjiga, jezičnih savjetnika i tako dalje. Isto tako, meni osobno čini mi se da mi je bila nekakva vrsta, ili mi jest nekakva vrsta prednosti, jer mogu, budući da sam završila kroatistiku, dakle hrvatski jezik i književnost, onda sam nekako uspijevala, barem do sada, uvijek naći zajednički jezik, dakle i sa lektorima, jer zapravo konzultiraš jedne te iste, ili ajmo reći, jezične savjetnike i takve nekakve stvari. Kada me pita, dakle, netko što, u biti, do čega vas je dovelo prevođenje, prevođenje za mene nekakva vrsta povlaštene, dakle, drugačija vrsta medija, bavljenja jezikom, bavljenja kulturnim kodom od, dakle, pisanja znanstvenih članaka, knjiga ili, recimo, nekakvih, dakle, predavanja na fakultetu, i uvijek krasno nadopunjuje taj drugi dio priče, da pače je iz jednog dijela prijevoda uvijek nekako čovjek, ja sam imala barem potrebu da u biti napišem i nekakve tekstove, jer obično, barem ja smatram, dakle, kad čovjek prevodi, čovjek tako pročita knjigu kako nikada drugačije, u biti nikada ne bi samo čitanjem ju na neki način toliko dočitao, pročitao, proučavao i tako dalje. Osim toga, po pitanju same prakse, bare meni osobno se redovito dešavalo, posebno zapravo sa, recimo, knjigama u zadnje vrijeme prevodim, dakle, dosta predavanja Michela Foucaulta, dakle, da se na neki način desi da čovjek prevodi i da tek zapravo nakon prve trećine, to onda više, dakle, to su jako puno onda terminoloških problema, ne se zove, odnosno pojmova koji treba prvi puta pretočiti, dakle, u hrvatski jezik, da u biti tek nakon prve trećine na neki način čovjeku sjedne, aha, ja bi to ovako, u biti ovo je bolje rješenje od onoga, pa se čovjek vraća i vraća prevođenje, inače ovako nekakva vrsta posla, dakle, kojim se čovjek konstantno na neki način vraća, dakle, i to su one klasične, dakle, priče o rješenjima u 3 ujutro koje zapisuješ na papiriće, pa drugi dan vidiš pa ti se nimalo ne sviđaju, pa vraćanje, recimo, par godina nakon prijevoda u nešto, pa ti se čini, ja bi to sad malo drugačije ovako ili onako i tako dalje. To je nekako uobičajena, recimo to tako, pozicija, dakle, književnog prevoditelja, recimo, možda za razliku od ovoga koji se specijalizira za izvjesnu struku. Kada trebam reći, dakle, do čega me sve dovelo prevođenje, do pomnog, ajde, do doista pomnog čitanja i proučavanja nekih knjiga, pa onda time i do nekakvih novih, dakle, zaključaka. S druge strane, ovako atraktivnije, do, recimo, susreta sa nekim piscima, tipa, ne znam, radila sam, dakle, kad sam bila u Parizu kao stipendist francuske vlade, dakle, prevodila sam jedan roman režisa Geoffreya, pa sam napravila s njim razgovor, gdje, s druge strane, dakle, sudjelovala sam, budući da sam prevela i poeziju, dakle, pjesme Michela Houellebecqa, onda sam bila jedan od članova te ekipe koji je organizirao, dakle, izdavač Literis za ovu
u biti za, dakle, za vrijeme njegove turneje, pa si upoznao, dakle, i njega i nekako potpuno drugačije u biti vidiš te pisce i osjetiš ga nego samo kada ga čitaš ili kada ga prevodiš. Osobno čak i nisam baš pretjerano sklona dakle, upoznavanju nužno pisaca, ali ovo mogu reći da su jedan i drugi bili apsolutno ovako pozitivno, recimo to tako, pozitivno iznenađenje. Za kraj možda čini mi se dakle da je prevođenje doista častan posao, nažalost ponovno na neki način kako bismo rekli, ta tradicija da je prevoditelj samo čovjek iz Sjene, ja bih rekla, on nije čovjek iz Sjene, on je čovjek koji mora biti izuzetno odgovoran jer je on taj koji prenosi tuđi kulturni kod, tuđi jezik u našu hrvatsku kulturu i čini je njenim dijelom. Dakle, njegove greške možda neki puta ako se tiču, dakle, književnosti nisu razvidne na prvu loptu, ali one ostaju utisnute i na neki način njegova je odgovornost, dakle, velika. Pozvala bi na kraju, dakle, moje studente u krajnjoj liniji koji studiraju prevoditeljstvo i kolege i kolegice, dakle, da se na neki način i dalje i u okviru društva u krajnjoj liniji izvan njega, dakle, zajedno na neki način borimo za prepoznavanje odgovornosti i, dakle, ako hoćete, neke vrste etike zapravo samoga prevođenja i statusa prevoditelja u nas. Ja volim pročitati knjigu prije nego što preuzmem prijevod, a koji puta se dogodi da moram ipak preuzeti, ovako na slijepo, ali nije mi se još dogodilo da mi se gadila knjiga, moram priznati. I zapravo može se dogoditi jedan proces da knjiga, većinom su to bile jako vrijedne knjige, ali čak i recimo ona koja je možda malo manje vrijedna, ipak ju zavoliš u tom procesu prevođenja. I ja vam volim, naime ovako, kad me pitate kako radim, na stolu u kuhinji, naravno, to sve, to do Virginije Woolf nadalje, ženska sudbina, u kuhinji imam kompjutor, a oko mene sami rječnici. Vi kad se susretete s jednim pojmom, nije vam dosta samo ako se kolebate, znači sinonim, nego u tom sistematskom vi nađete sve oko te riječi. Evo jedan primjer nedavni. Sad sam prevela knjigu tako da vas naučim kako se izgovara ta južnoafrički pisac, Nobelovac, koji se piše Coece, a čita se Kuci. To sam baš čula na internetu, to je on sam rekao, to tri puta da zapamtimo. On je imao, u toj knjizi koju sam prevela, spominje se jedan mali dućančić koji je ovako bijedan i tako, a njegov naziv na engleskom je happenstance. I sad si ja mislim moram nešto naći zgodno, jer pa to nije, ne znam, neki čuveni ne znam, dućan, neka čuvena mreža, nego baš moram naći nešto zgodno da ima i taj ironičan prizvuk. I ja otvorim, nisam se nikako mogla, koji put se sjetim, ovaj put se nije. I otvorim taj rječnik i nađem srećolovac. I joj, džipnem u zrak, šta mislite, kakva je to bila sreća da nađem? I baš mi paše, jer uopće nije srećolo, u tom je, mislim, ta ironija. Mislim da ste postavili pitanje da li u hodu se nešto rješava. Pa da, pa gledajte, ja sam još slušala neki intervju sa nekakvim, da tako kažem, fizkulturnikom, starim gospodom koji je napisao puno knjiga kineziološki i koji tvrdi da svaki dan, da on svaki dan, cijelu godinu, svaki dan, bez obzira padala kiša, ne padao snijeg, ne, on šeće. I smatra da to svi moramo, naravno da mi to svi ne činimo, ali mogu reći da u šetnji dođu neke ideje. Evo recimo, na primjer, kad sam prevodila Georgea Orwella, koji isto ovih dana izašao, trebali su mi nazivi za neke pahuljice, za doručak i tako. Trebalo je biti kao nešto u stihu. I ja se sjetim hodajući žitak u žitak. Baš mi je ovako palo na pamet. Ali moram reći da sam, što se tiče izbora riječi, prilično savjesna i nikad ne idem na prvu lopticu. Jer recimo, evo, baš sad me muči nešto što sam široka publika, odnosno ljudi,
u zadnje vrijeme sve im je izazov. I baš sam, znam što je izazov, mislim, challenge, ali to je došlo iz engleskog. Ali taj izazov se može reći i problem, i poteškoća, i iskušnja, iskušenje, ne. Ali ne znam zašto im je sve izazov. Nije, recimo, pandemija nije izazov, ona je problem i to teški. Ja mislim da mi spadamo u one pozive gdje najmanje se to osjeća. Jer gledajte, onak sjedite satima doma i sad ste još malo ograničili svoje kretanje. Ja sam neki dan prvi puta prihvatila jedan poziv na ručak u kući moje sestrične. Moje dvije sestrične su se tako raznježile, pa su oni sa svojim muževima meni. Ali smo svi bili cijepljeni, barem prvu, ja sam prvu dozu, nisam drugu još dobila. I moram reći da mi je to bio, nije bio izazov, nego je bio doživljaj. Pa da, ja sam uvijek nešto sanjarila da bih prevela nešto od Henrya Jamesa, ali ne znam da li je preveden ili nije. A najmilije, čujte, uvijek se vraćam na Emu, ne mogu si pomoći, to mi je bio najmiliji prijatelj. Makar sam radila pod vrlo teškim uvjetima, jer je dolazio film i ja sam morala to za 3 mjeseca. Čak sam uzela neplaćeni, još sam u to vrijeme radila kao novinarka na televiziji, neplaćeni dopust. A čekajte, našlo bi se. Pa možda mi ipak su mi malo miliji ženski pisci, koji to su sve dobre, mislim, pisateljice. To su sve jako kvalitetne, nisam nikad prevodila. Ne bih prevodila ništa, neke baš popularne hitove. Volim pravu literaturu. Isto tako, kad mi nude eseje, ja zapravo volim nešto imaginativno, da to ima malo neke umjetničku neku notu. A i onako kažu da su prevodioci zapravo neiživljeni umjetnici koji nemaju dovoljno imaginacije da sami pišu, ali imaju taj senzibilitet. Svoje prevođenje kombiniram zajedno s doktoratom. On mi je sada glavna okupacija i jako, dosta sam posvećena izradi doktorske disertacije. Dakle, tako da kombiniram prevođenje s arhivskim istraživanjima u raznim arhivima. Noćni sam tip prevoditelja. Dakle, najlakše mi se skoncentrirati noću na prevođenje, ali mislim da nije riječ o tome koje je doba dana, nego više odgovara ta noćna tišina. Tako da mogu bez problema prevoditi i danju, recimo u nekoj sveučilišnoj knjižnici i tako. A što se tiče materijala, koristim i kod prvog prijevoda, kod Anne Radcliffe, koristila sam knjigu kao u materijalnom obliku, ne PDF. I onda je ta knjiga nakon prevođenja bila toliko išarana jer je bio veoma zahtjevan tekst. I nakon tog prevođenja ta knjiga u originalu više nije bila za čitanje, definitivno. Preferiram knjige iz različitih razdoblja, kako sam u jednoj povjesničarka. Tako da me dosta zanimaju te stare knjige, kao upravo to poput Grgura od Tursa, Franačke povijesti, koja mi je u planu i već je pripremljena u PDF-u. I Aleksijada Ane Komnene, Bizansko djelo u prozi. To je 12. stoljeće, a ovaj prethodni 6. stoljeće, tako da mi je veoma zanimljivo kod svake knjige da je različiti stil, različito vrijeme, različiti autor i različite države i različiti povijesni konteksti. Tako da i po tom ključu biram autore. Ako vidim da je već preveden, onda lako odustanem. Ponekad kada prevodite neko djelo, vi se doista uživite u njega u potpunosti. Tako da mogu prevoditi samo jednu knjigu u isto vrijeme. Ne mogu kombinirati dvije, to sam pokušala, nije to dobro išlo, išlo je presporo. Tako da jednu knjigu kada prevodim, postanem totalno uživljena u nju na način da kada ne prevodim u toku dana, jer sam noćni tip prevoditelja,
dogodi se da mi u toku dana padne na pamet neko rješenje nekog pasusa koji mi je bio veoma zahtjevan, nekih 10-15 sati ranije doista zahtjevan i ostao neriješen. I onda taj pasus, naprosto kada ja uopće ne razmišljam o njemu, evo konkretno to mi se dogodilo s Anne Radcliffe, s jednim pasusom koji nisam mogla riješiti iz prve. I jednom sam hodala ulicom do muzeja u kojem sam radila i najedanput sam imala taj cijeli pasus u originalu u svojoj glavi. Dakle, u potpunosti mi je bio kao naučen na pamet. Iako se ja nisam ni u kojem trenutku trudila naučiti taj pasus na pamet, ali on je bio meni u glavi. Valjda kako sam dosta se mučila oko njega. I usred ulice, tako bez papira, bez kompjutera, meni je palo na pamet kompletno hrvatsko rješenje tog dijela te stranice. I fino kad sam došla u muzej na posao, onda nije bilo posjetitelja, onda sam sjela i zapisala to rješenje, da tako kažem. Riječ je bila o prijevodu s engleskog jezika, međutim to ne znači da nije teško. To sam nailazila na ljude koji su mislili, engleski je pa je lako. Ne, ni ukoliko nije bilo lako i zbog toga sam se odlučila prijaviti u članstvo DHKP-a i primljena sam na temelju tog prijevoda jer je bio veoma zahtjevan. Trebalo mi je 7 mjeseci za prijevod tog romana. Dakle, riječ je o 18. stoljeću, stari izražaj, morala sam koristiti što je više moguće stari hrvatski, arhajski jezik, tako da mi je to čak prelazilo i u onaj običan govor, pa su ljudi me pitali koliko si ti noćas provodila, počeli su mi se miješati jezični registri, onaj arhaični i današnji, čak je bilo i takvih događanja tijekom prevođenja. Književnim i audiovizualnim prevođenjem počela sam se baviti otprilike istodobno, prije nekih, sad će se navršiti 20 godina. Na HRT-u sam stekla vrlo vrijedna prevoditeljska iskustva i uz dulje ili kraće prekide tim se poslovima bavim i dan danas. Evo tu je ujedno i odgovor na pitanje bavim li se isključivo književnim prevođenjem. Ne, i nikada to nije bio jedini posao. Uvijek sam kombinirala više poslova, što iz praktičnih financijskih razloga, a što iz razloga da volim kombinirati različite poslove. Neki su statičniji, neki dinamičniji, tako da sam, na primjer, već nekih 25 godina na ovaj ili onaj način u turizmu, a odnedavna sam i ponosna vlasnica ekološkog OPG-a, no o tome u nekoj drugoj emisiji, Plodovi zemlje ili tako nešto. Za razliku od toga što uvijek radim više poslova i što sam navikla da mi svakodnevica izgleda prilično kaotično, pogotovo još od kako imam 3 djece, ne mogu si zamisliti da prevodim više knjiga istovremeno. Evo, barem do sada nisam to pokušavala i nekako me ta ideja nikako ne privlači. Dakle, evo, već 20 godina prevoditeljskog iskustva je za mnom, a pritom nisam nikada mislila da ću postati baš prevoditeljica. Zapravo sam htjela biti stewardesa, no za to vjerojatno nisam bila dovoljno zgodna ili dovoljno visoka. Pa evo, nekako sam iskombinirala tu ljubav prema jezicima i prema putovanjima, pa sam postala prevoditelj i turistički vodič. Kada je počela korona, kada je počeo lockdown, ja sam nekako bila kao ona šala koja je kružila društvenim mrežama, gdje je pisalo onaj trenutak kad shvatiš da se tvoj uobičajeni način života zapravo zove karantena.
Tako da na početku nisam nekako osjećala neke promjene, no sada nakon više od godinu dana ono što mi najviše nedostaje su putovanja upravo u tom, dakle, prevoditeljskom radu, zato što sam običavala barem jednom, pokušavala sam barem jednom godišnje otputovati u Njemačku ili Švicarsku na otprilike dvotjedni boravak u jednoj od prevoditeljskih kuća. I to je nešto što mi sada uistinu nedostaje. Zanimljivo mi je kako smo, kad sam upisivala francuski, na prvoj godini prije samog početka studija, jedan nam je profesor rekao, zaista nas je prilično obeshrabrio, rekao je da moramo shvatiti da ćemo se u životu baviti onime što nam je drugi jezik, drugi predmet. No kod mene je upravo suprotno bio slučaj. Upravo sam zahvaljujući francuskom jeziku dobila i posao na HRT-u. Prva knjiga koju sam prevela bila je s francuskog, prvi angažmani kao turistički vodič bili su upravo francuski, a naposljetku sam, mi je francuski pomogao i da dobijem posao u Briselu, gdje sam radila par godina kao prevoditeljica u Vijeću Europske unije. Tu se mogu nadovezati onda na pitanje, isprepliču li se neki moji prijevodi s mojim životom. Evo tu je ova knjiga Roberta Menasea, Glavni grad, čija se radnja odvija upravo u Briselu i čiji su likovi brojni zaposlenici europskih institucija. I zaista sam se, bio mi užitak prevoditi ovu knjigu jer sam se pronašla na raznim mjestima i u raznim situacijama. A last but not least, knjiga završava terorističkim napadom u Briselu, koji mi je završio i, barem privremeno, završio moj boravak u Briselu. Tada sam se vratila u Zagreb. I cijela ova situacija potakla me da se prisjetim jedne knjige koja je zapravo objavljena prije više od 10 godina, no koja sada, tada kad sam ju prevodila, činila mi se zaista prilično nevjerojatnom, no kako vrijeme ide, ova knjiga, Julice, Corpus Delicti, riječ je o jednoj distopijskom romanu, zaista postaje, nažalost, sve stvarnijom. Vrlo kratko rečeno, u knjizi je riječ o, možemo reći, o teroru zdravlja. Evo, pozivam vas da knjigu i sami pročitate. I za kraj, dakle, na pitanje, budući da sam sudjelovala i u onom prvom filmu od prije 15 godina, ovo pitanje je što se promijenilo u književnom prevođenju. Nekako mi se čini da se nije ništa promijenilo ili da se nije mnogo što promijenilo. U svakom slučaju, honorari se nisu promijenili. Ono što se promijenilo je možda internet. Internet je postao mnogo bogatiji, mnogo pouzdaniji izvor nego što je bio prije. I to nam poprilično olakšava posao, pogotovo kad treba tražiti neke izraze ili riječi iz žargona koje je vrlo teško naći čak i u dobrim rječnicima. Prevodim uglavnom književne prijevode, ali prevodim i audiovizualne prijevode i uređujem knjige uglavnom za djecu i mlade. Kad govorimo ovako u rasponu od 15 godina, što se promijenilo? Promijenile su se neke stvari u društvu hrvatskih književnih prevodilaca, čiji smo svi vrlo sretni članovi. I tako je oduvijek i bilo, ali u međuvremenu smo strašno pojačali svoje razne aktivnosti, ne samo ovu izložbu, nego imamo i razne tribine, radionice, koje uglavnom u velikoj mjeri strašno dobro organiziraju ne samo članovi upravnog odbora, nego i svi drugi članovi društva. A sve pod skoro pa dirigentskom palicom naše u međuvremenu strašno etablirane voditeljice ureda Erike Koprčić, koja je kad smo prvi puta snimali ovaj film zapravo
tek došla u društvo i još je bila vrlo oprezna u svemu što radi, pitala jel može nešto napraviti, kako se to radi. Sad u međuvremenu mi se obraćamo njoj da nam kaže da li mi to zaista možemo. Evo, to je recimo jedna od velikih promjena u društvu, da imamo osjećaj da smo strašno postali zapravo aktivni, da imamo jako puno raznih događanja, da se za nas i više čuje. Sad smo recimo baš ove godine, kako je sve na Zoomu i online, nismo posustali, nego smo što više pojačali zapravo te svoje aktivnosti, pa smo s tim dosta zadovoljni. Što se tiče mog prevođenja, ove godine sam se zapravo nekako i vratila u književno prevođenje, možda i baš zato što sam više kod kuće, više se nekako, ne znam, čovjek je sam pa ima malo više smirenijeg vremena da se time bavi. Pa sam tako evo prevela, tada kad smo prije 15 godina ovo radili, sam prevodila jedan jako teški roman koji je imao znanstvenu svoju stranu, biološku, a sad sam prevodila jednu, pa ne baš tešku, ali isto zahtjevnu knjigu za djecu i mlade koju sam evo ponijela, koja isto ima svoju znanstvenu stranu. Naime, ona je popularno znanstvena knjiga za djecu i mlade, pa zapravo spaja to naše književno prevođenje po svom stilu sa znanošću. Mislim da je jako važno zapravo danas obraćati pozornost na to da za djecu književnost bude zanimljiva, dinamična i svakako dobro prevedena. Jer djeca zapravo gube interes ako im je nešto dosadno, ako je previše statično, pogotovo ako su im sve riječi poznate, zapravo im postane i dosadno. Ovako nekakve nepoznate riječi kao iz znanosti ili nekakve neobične riječi koje mogu naći u romanima, ih zapravo zaintrigiraju, pa pitaju roditelje, pa pitaju odgajatelje i tako se, evo, dobar glas širi. Ne znam što bih još zapravo govorila o prevođenju, jer ono se samo u tih 15 godina meni nije nešto promijenilo. Ja radim na računalu negdje od 90-ih, ranih 90-ih, tako da zapravo više ne znam pisati rukom. Sve zapravo danas zapisujem u kompjuter. Možda je lakše malo sa pretraživanjem, jer je puno više toga postoji digitalno i online, pa je možda lakše doći do nekih podataka. S druge strane, budući da meni uglavnom podaci trebaju na hrvatskom jeziku, tu se nije nešto divno puno promijenilo. Naši znanstvenici još uvijek puno premalo objavljuju nekakvih glosara ili svojih, ne znam, opisa svog zanimanja, gdje bismo vidjeli koji je to žargon kojim se služe, a naravno u cijeloj toj priči sa žargonom nam zapravo donekle i smeta ta tendencija da se jezik pročišćava, da bude strašno informativan i jasan, jer se onda gubi jako puno riječi koje nama zapravo u prevođenju trebaju. Tako da sam evo i za sadašnji roman koji prevodim, koji će uskoro izaći, pa će biti na sljedećoj izložbi, morala opet obilaziti i Zoološki vrt, i Hazu, i razne izvore prikupljati. Znači, nije da se tu nešto puno promijenilo. Ono što se dogodilo od prošli puta, za prošli roman sam tražila jako puno naziva ptica. I tu sam zapravo stekla jedan strašno lijepu, recimo, prijateljski odnos sa šeficom ornitološkog zavoda Hazua, koja mi je čak tom prilikom poklonila rječnik ptica, pa mi je danas puno lakše dolaziti do tih ptica. U prijevodu koji sad radim, Overstory, ima jako puno likova. Oni su zapravo čak i iz 19. stoljeća prelaze u 20. pa u 21. I tako ima i priča o letaču koji odlazi u Vijetnam. Budući da tamo ima dosta izraza vezanih uz letenje, uz balansiranje zrakoplova i tako dalje, vrlo mi je ljubazno izašao u susret profesor sa tog fakulteta prometnih znanosti koji se bavi avionima i koji je i kontrolor leta, i jako mi je detaljno pogledao moj pasus taj o letenju.
I nakon što je sve to pregledao, znači čovjek koji je kontrolor leta i koji je vojni pilot mi je rekao, nije vam lak posao. To me dosta ganulo, moram reći, zato što ljudi obično misle da je naš posao zapravo samo pretipkati tekst na hrvatski.